draga braćo i sestre, dragi moje Sarajevo, danas Sarajevo krvari, danas Sarajevo solidariše sa Gazom, danas Sarajevo solidariše sa palestinskim narodom. Recite mi, ko može trpiti izolaciju više od 17 godina? Niko! Ko može trpiti 65 km izolacionog zida koje ide ispod zemlje više od 40 metara, a iznad zemlje 6 metara, opremljen sa svim mogućim savremenim radarskim i operativnim sistemima? Zar to nije otvoreni zatvor? Zar Palestinci nemaju pravo na slobodno kretanje? Zar Palestinci nemaju pravo na slobodu, na hranu, na vodu, na struju, da žive svoj život, život koji je dostojan ljudskom biću? Sarajevo je ranije krvario, a ja sam svjedok toga. A danas svi ste vi tu da podržite stradanja palestinskog naroda, ne samo u Palestini, već širom svijeta. Živjela Palestina! Živjela Palestina! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Volio bi da američka administracija uradi za Palestinu i palestinsko pitanje barem 20% što je uradila za Bosnu i Hercegovinu. Da jednom bude na strani pravde. Sinoć gledam, draga moja braćo i sestre, djeca u Gazi na podlakticama flomasterom pišu svoja imena i prezimena da bi ih prepoznali ako budu ubijeni usled izraelskog granatiranja. Zamislite to. Zamislite 11-godišnjeg dječaka koji je izvučen ispod ruševina, koji je izgubio oba roditelja, kaže, ostala mi je tetka, dvije sestre i jednog brata. Pa gdje je ta pravda? Gdje je ta sloboda? Gdje je ta civilizacijska vrijednost? 75 godina Izrael ubija Palestince pod okriljem borbu protiv terorizma. Ko je kome u Palestini uzeo zemlju? Ko je kome u Palestini okupirao? Ko je kome činio zločine? Da čujem! Izrael je zločinačka tvorevina! Izrael zaslužuje da bude svi suđeni pred Međunarodnim sudom za pravde za ratne zločine u Hagu. Tražimo to! Tražimo da je neonacička vlada Netanjahova i ovi generali bude suđeni i presuđeni ispred. Tako je! Ubice! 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 I da završim, i da završim, ova šutnja i ova otvorena podrška Amerike, Britanije, Francuske predstavlja dekadencu i potop ovog svjetskog poretka. Dosta je, vrijeme je da se zaustavi izraelsko ludilo. Vrijeme je da Palestinci dobiju svoju slobodnu, suverenu palestinsku državu. Živjela Palestina! Živjela Palestina! Živjela Palestina! Živjela Palestina! From the river!
partuzanci! Partuzanci!